Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Od sutra nas očekuje novi talas tropskih vrućina. U glavnom gradu temperatura će biti znatno iznad proseka kao i vazdušni pritisak. Tokom sunčanog dana duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Temperatura od 23 do 38 stepeni. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo. Samo se krajem dana na jugozapadu očekuje lokalni razvoj oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 18 do 25 stepeni, a najviša dnevno 34 do 38 stepeni. Nepovoljne biometeorološke prilike mogu prouzrokovati povećane tegobe kod svih grupa hroničnih bolesnika, pa im se preporučuje ograničenje fizičkih napora i striktno pridržavanje saveta lekara. Kod meteoropata su mogući problemi sa snom, glavobolje i neraspoloženje. Adekvatno odevanje uz primjenu zaštite od UV zračenja se preporučuje svima. Na području Srbije indeks UV zračenja je sutra vrlo visok ili ekstremno visok kao na Koponiku, u Sjenici i na Zlatiboru. U ostalim gradovima on će biti u intervalu između 9 i 10 mernih jedinica. Na Dunavu kod Smedereva, Pančeva i Zemuna kao i na Savi kod Beograda narednih dana vodostaj će se kretati oko niskih plovidbenih nivoa. Na gornjem toku Toplice, na Jablanici, Veternici, Vlasini, Limu, Lugomiru, Mlavi, Belom Peku, Starom Begeju i na Brzavi proticaji su se približili minimalnim srednjim mesečnim proticajima. Sve do nedelje očekuje nas sunčano i tropski toplo vreme s najvišim dnevnim temperaturama i do 39 stepeni. U četvrtak i petak ponedeljak se očekuju kratkotrajni pljuskovi. U četvrtak u Košarskom području duvaće pojačan jugoistočni veter na jugu Banata s udarima od 60 km na čas. Od nedelje pad temperature i osveženje.